Otkrivenje Jovanovo, 14. glava. Jagnje i izabranici. I videh i vidi. Jagnje stajaše na Sionskoj gori i s njim njih 144.000 koji su imali njegovo ime i ime njegova oca napisano na čelima svojim. I čuh glas sa neba kao šum mnogih voda i kao grmljavinu jakog groma, a glas koji čuh beše kao od kitarista koji pevaju u svoje kitare. I pevahu novu pesmu pred prestolom i pred četiri živa bića i pred starešinama, i niko nije mogao da nauči tu pesmu sem onih 144.000 koji su iskupljeni sa zemlje. To su ti što se ne okaljaše ženama, to su naime devstvenici. Oni idu za jagnjetom, kuda ono ide. Ovi su iskupljeni kao prvenci od ljudi Bogu i jagnjetu. I laž se ne nađe u njihovim ustima. Neporočni su. Nagoveštaj suda. I videh drugog anđela kako leti posred neba, imajući večito evanđelje, da ga objavi stanovnicima zemlje, i svakoj narodnosti, i svakom plemenu, i jeziku, i narodu, i govoraše snažnim glasom: bojte se Boga i odajte mu slavu, jer dođe čas njegova suda, i poklonite se tvorcu neba i zemlje i mora i vodenih izvora. I jedan drugi anđeo dođe za njim govoreći: pade, pade, veliki Vavilon, koji je strasnim vinom svoga razvrata napojio sve narode. I jedan treći anđeo dođe za njim govoreći snažnim glasom: ako se ko klanja zveri i njenom liku i prima žig na svoje čelo i na svoju ruku, i sam će piti od vina gneva Božjeg, koje je nepomešano otočeno u čašu njegova gneva, pa će biti mučen u vatri i sumporu pred svetim anđelima i pred jagnjetom. I dim njihovoga mučenja dizaće se u sve vekove i neće imati pokoja danju ni noću oni koji se klanjaju zveri i njenom liku i ko prima žig njegova imena. Ovde je istrajnost svetih koji drže Božje zapovesti i veru u Isusa. I čuh glas kako mi govori sa neba: napiši, blaženi su mrtvi koji odsad umiru u Gospodu. Da, govori Duh, da počinu od svojih trudova, jer dela njihova idu za njima. I videh i vidi beli oblak, a na oblaku sedjaše neko sličan sinu čovečijem sa zlatnim vencem na glavi i oštrim srpom u ruci. I jedan drugi anđeo iziđe iz hrama vičući snažnim glasom onome što sedjaše na oblaku: pošalji svoj srp i požanji, jer dođe vreme da se požanje, jer se osuši zemaljska žetva. I onaj što sedjaše na oblaku baci svoj srp na zemlju i zemlja bi požnjevena. I jedan drugi anđeo izađe iz hrama što je na nebu i on imaše oštar srp. I od žetvrnika dođe jedan drugi anđeo koji imaše vlast nad vatrom, pa povika snažnim glasom onome što je imao oštri srp: pošalji svoj oštri srp i poreži grožđe zemaljskog čokota, jer je sazrelo njegovo grožđe. I anđeo baci svoj srp na zemlju, te obra zemaljski čokot i stavi u veliku muljaru gneva Božjeg.
I muljara bi izgažena izvan grada i iziđe krv iz muljare konjima do uzda. 1600 stadija.